بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je prevod značenja i komentar Sunena od imama Darimija, jedan od vrhunskih islamskih učenjaka, i od njega znači uzimaj sve. I na te se knjige treba vraćati, i ovdje je svakako govor opet o Selefu Salihu i držanje za govor učenjaka, pogotovo oni najboljih, jel, iz umeta trebamo znati, to su oni, jel, spomenuti u Kur'anu, es-sabiqun, el-evvelun, pa onda oni najbolji ostali od muhađira i ensarija, i tako da je spomenuti su neke njihove porodice i ljudi neki poimenično imenima, kao što znamo, jel, na više mjesta u Kur'anu, obećanim dženet, jel. Allah zadovoljan s njihovim vjerovanjem, imanom, tevhidom, svatanjem, poimanjem i tako dalje. I sad počinjemo ovdje, poglavlje 24. Ja sam odlučio već, ponavljam ponovo, pa onda da ne moram kasnije opet da ponavljam, nekad se mora stati i sa ponavljanjem, znači da snimam ovu čitavu stranicu, a nema naslova ovdje, ali oni postoje u fizičkoj kopiji knjige koja je preda mnom, imamo isto na drugim stranicama, imamo otvarno pred sobom, jel? U vidu ovoga što je izbačeno preko kompjutera. Počinjemo ovdje s ovim slabim rivajtom. U knjizi je pod brojem 223, a ovdje je pred nama 220. Rekli smo da nema razilaženja. Negdje imam, evo, pod brojem i 224, ali nije nikakav problem, pošto je to samo razlika u brojima, a ništa od teksta nije otpalo. Ovdje je jedan od slabih rivajeta od Ibrahima, obično se odnosi na Nehaja, na primjer, jel? Gdje govori da je zatekao ljude, to znači te neke prethodnike, svakako časne prethodnike, jel? I oni iz onih najbolje generacije, ovi prije njega stariji, znači još boljih, jel? I kaže, ne bi, znači, ni mrvicu odstupali, to jeste čak ni za nokat, jel? Ne bi prelazi, znači, granice. I dovoljno ti je, kaže, poniženja da se suprostiš njihovim akcijama, znači, djelovanju, svatanju, razumijevanju, radu, Selefu Salih, jel? Tako da to nije neki tamo selefizam, što je zabranjeno da se spomenu nekim zemljama kod zapadnjaka, divljaka, to nije onaj lažni neki tamo, jel? Saudijski ili methilivački ili nešto slično, jel? Nego to je slijedjenje Selefu Salih, jel? Shodno isto hadisu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže svojoj šćeri Fatimi, jel, da je on taj najbolji selef za nju, to je već poznato i sahih hadis, o tome smo govorili. Ovo, iako je slab rivaj, znači ovo je tačno, jel, ovo je istina, ovdje što se spominje, nema sad sumnje u to, jel. Ovi se ljudi, znači, ne mogu nadmašiti u inteligenciji, ni u shvatanju, ni u poimanju, ni u imanu. I onda da se ne hvale neki drugi koji su protiv toga i koji su čak i kritikovali ove ljude. Ima tako neki, smatraju ove najbolje muslimane i kafirima. Ima takvi sektaša, takvi ima mezebaša, ima i takvi novotara i tako dalje. Tako da sramota će pogoditi svakako, ili poniženje na sudnjem danu, to nema nikakve sumnje. Ko se suprostavlja ljudima koji imaju obećan dženet. Ne smije se ići protiv puta vjernika, on je spomenut u Kur'anu. A znamo ko su najbolji vjernici i iz umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellema i od prije. I takvi su neki ashabi, havarijuni, drugi poslanika isto bili spomenuti. Jel? To što se tiče ovoga rivajta i od ovoga ravija, i ocjena je, rekli smo, takva kakva je. Da je to slabo. Jel? Onda, u sljedećem rivajtu prenosi se nešto od Ata. Ovdje vidimo da je neka greška, ovdje neka taraba je ušla u štampanoj formi, ali nemoj da vas to, jel, pobuni. Pa što se tiče ajta, vatio ar-rasul, ulil emri minkum. Normalno, svakako prije toga vatio Allah. Ima ovo i pokoravanje i slijedjenje, znači, poslanika, jer ko slijedi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, on se već pokorio Allahu. Znači, slijedjenje suneta, zato jeste onaj hadis, zato jeste ona akida, eseri i svatanje i razumijevanje, jer oni koji to rade svakako već slijede i Kur'an, i to je poznato iz Kur'ana. Ako Allaha volite, onda mene slijedite. Da im to kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ovome samo je bilo mnogo više opširnije rečeno i spomenuto i na drugim predavanjima, normalno sad ne mogu taj uvod. Ne mogu se više spustati na taj nivo. Rekao sam, ko hoće da sluša ovako hadis detaljno sa prevodno značenje komentarom i hadijske zbirke, onda da počne od Buharije.
I ja sam to odradio normalno. Buharija, Muslim, pa i ostale četiri knjige, pa i Muvata Malika, pa onda tek ova. Može se do duše preskočiti Muvata Malikova, krenut se na ovu, ali ovim redoslijedom, ko što sam spomenuo, to je najpreče, najbitnije, najvažnije. Pa u vezi ovoga, znači iz sure Nisaja ajet, pa kaže da ovo ulul ilm i fik, ovi znači ljudi od znanja i od svatanja, kontanja, kopčanja, što bi još mi rekli, razumijevanja, jel? A pokoravanje Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem znači držanje za njegov sunet, to znamo iz drugih hadisa. Držite se mog suneta, gdje on direktno kaže, isto tako ko ne želi moj sunet, ni od mene, znači takav je kafir. Ima raznih sekti, ima oni koji odbijaju sunet u potpunosti, ima ovi neki mezebaši koji djelimično, ili ovi sektaši koji isto tako čine djelimično, i oni tekfire brojne te ravije, a onda normalno i tekfire te i muhadise. Samo ne mogu oni to da kažu, imaju oni veliku dozu pretvaranja, takijeta tu i tako dalje. I kaže, pokoravanje Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem znači slijedjenje, kaže, Kur'ana i suneta. Normalno, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslan i sa Kur'anom i sa sunetom. Tako da se ne može slijediti samo Kur'an bez suneta. Ne može se čak ni pročitati, jer je došlo, znači, objavom, direktno uzeto iz usta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i sva ta pravila, teđvitska i ono što je poznato kasnije kao kirajti, rivajti i turuci. I ono, uči Kur'an po tertilu, jel? Shodno teđvinskim pravilima, i to se spominje znači u Kur'anu. Prema tome, to su sve za nas jasne stvari. Normalno, ovakva vrsta dersa, ovakva vrsta predavanja zahtjeva jednu ogromnu dozu predznanja. Ja sam svjestan toga, ali opet kažem, laganije i sporije sam i pričao i objašnjavao sam mnogo detaljnije, znači u početku ovih dersova, uopšte sa ovoga kanala i tamo na nekim drugim kanalima koji su ono ili oboreni ili ono zabranjeni ili zabranjeni pristup i tako dalje, tako da živimo u takvom svijetu u kome živimo. Jeli, znamo iz hadisa da je ovaj svijet zatvor za vjernika, a dženet za kafire. Prema tome, ovdje nam ovi islamski učenjaci, vrhunski, a još iz najboljih generacija, su svakako objašnjali šta znači ovo. Šta znači ovo, jeli? Da, i ko su ljudi, ko su znači ovi naši emiri, lideri, vođe? Znači, to su ti učenjaci koji imaju najbolje svatanje. Još se dokazali na bojnom polju i govoreći istinu, bili su možda neki od njih u zatvoru i pisali su knjige, držali su dersove i predavanja, žive ono islam, ne pretvaraju se ništa ono. Ispunjeni mi je im je i dan i noć, jel? Kad bi oni saznali, dobili neku dijagnozu da umiru za nekoliko dana ili sedmica ili mjeseci, nemaju šta da promijene ljudi svom životu. Ispunjen je život i bade to maksimalno, jel? I tako se nešto slično prenosi od Alije radi Allah ono. Znači, vidimo kako vezuje za pokoravanje poslaniku slijedjenje i kitaba i suneta. I znači ajeta, odnosno i Kur'ana i hadisa. A može se nekad odvojiti. Nekad je dovoljno reći pokoravaj se Allah. Ili onaj slijedi Kur'an. I to je dovoljno reći zato što nam Kur'an naređuje da slijedimo i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Evo, dokaz je to taj ajet, baš tu, taj dio ajeta. Normalno, ovdje ima jako mnogo informacija. I to zahtjeva prožanje i proučavanje, izučavanje, iščitavanje detaljno. I komentara i hadisa i šerhova, znači i tefsira ajeta. Po pitanju ovoga ima jako mnogo informacija. Zato se stalno moramo i trebamo se vraćati. Ali opet, evo, jednom u životu se ovako ovo radi. Prevodi se jedno ovako hadijska zbirka. Pa eto, ako je neko i prevede kasnije na naš jezik, pa bi ja mogao možda ponovo eto tako pročitati, prokomentarisati nešto kraće, nešto opširnije, zavisno na kojem mjestu. Ako je neko dostavi na naš jezik, jer koliko znam, prvi sam koji ovo radi, jel? I tako i za one ostale te četiri hadijske zbirke od prije. Za ovo se spominje da je vjerodostojno, znači ovaj rivajt, objašnjenje ovo data, on je puno, znači, učio i uzimao, znači, kao što znamo, od Ibn Abasa. Ovo kao vjerodostojno onda rivajt. Sljedeći je isto tako vjerodostojno, vidimo, nisu ovo hadisi, jel ovo ispravno svatanje selefu saliha. Normalno, nije slučajno to stavio ovdje i poreda ovako i prije. Znači, hadisa u svojoj zbirci, ovaj uvod znači, musnada ili sunana od imama Darimija. U pravom smislu riječi imama. Nema puno ono imama, jel? U umetu. I ne treba da bude i ne može da bude, jel? Da ne može tamo neki hođuća da završi neku medresu sa jedva prolaznom ocjenom i da i on dobije titulu još da je imam i hatib i da je efendija i tako dalje. Ne zaslužuje se to tako. Nema škola za to. Nego ovi se ljudi dokazali, znači.
ono budu hafizi Kur'ana i budu hafizi hadisa. I znaju sve to u detalj, žive po tome, ne pretvaraju se, nisu sektaši, novotari, mezhebaši, partijaši, nego baš suprotno. Drže se baš ovako ispravno ili i knjige i suneta, i ajeta, i hadisa. To bi bilo to. Onda, u sljedećem rivajetu, ima i još jedan Ibrahim, znači Ibn Edhem. Za ovaj rivajet isto rečeno, ovdje ocjena je data, prenosim je da je ovo isto, znači, vjerodostojno. Pa upitanje Ibn Šubrama, o nečemu, jel? I nešto ga je mučilo, bilo je, kaže, tu neko kao pitanje. Imao neki ozbiljan problem s tim, pa kaže, Allah ti se smilova, kaže, pogledaj u to, ono, udubisano, vidi o čemu se radi, jer normalno bi li to shvatio, razumio, onda prenio, ne bi li mu objasnio, tako da on je rekao, kaže, ako mi put postane jasan i nađem, kaže, eter, znači u ovome pravom smislu je dokaz od Selefu Saliha, jel? To jest ispravno njihovo shvatanje ajeta i hadisa u potpunosti, sa svakim detaljom što se tiče i riječi, i teksta, i konteksta, a onda pogotovo i konsenzus tih ljudi kojima je obećan dženet, jel? Pa kaže, u takvom slučaju da neću se uzdržati. Nema potrebe da prešutim, da nešto glumim, da mi nije jasno, da ne bi normalno čovjek upao u to, da utaji znanje nekoje. Neće mi to biti nakaradno, neće odvratno biti da se prenosi ispravno, tačno znanje, nema se zašto tu čovjek ustručavati, jel? Prema tome tako to ide. Normalno moramo znati i granice i što se tiče našega razuma i pameti. I tu mora biti negdje stop. Jeli? Tako da ne misli ljudi će riješiti to. Jeli? Nije niko prije riješio. Imaju tako neke stvari gdje se može vidjeti nešto mikroskopom, nešto teleskopom, pa se možda može dodati nešto na to. Jeli? Ali se ne poseže prvo za to. Nego se mora biti na ovome na čemu je bio Selefu Salih. Pa onda tek neki dodatak poslije toga. A ne zanemari to. Preskočiti ajet i hadise da vidim ja onaj... Šta tamo kaže neki naučnik, ono. Neki kafe što viče, ne zna se oprati od velike od male nužde. Ne ide to tako. Ne uzima se islamsko znanje od njih, jel? Treba se pripaziti isto tako neki izmišljeni rivajeta. Kao ono tamo tražite znanje u Kini ili nešto slično tome, jel? Normalno... Otvarao sam vam ovo i prije, pokazivao što znači ovo što se tiče eteri, što se tiče fitra i tako neke bitne, važne, ključne riječi. E sad, koliko hoće svaki put da otvori kompjuter ovo, to je sad nešto drugo. Pogledajte sad ovdje šta značenje. To znači i neki trag, i nešto što je ostalo. I otisak, znači, evo vidimo i svega. Čak nekad i tragi ožiljak neki, pa ili od operacije možda, ili od rane neke i tako dalje. To je ono isto što je ostalo od Selefu Saliha, od njihovih govora. Pa onda isto u kontekstu i efekta i uticaja. Vidite koliko značenja samo to ima. I u kontekstu dijela, onda isto, pogotovo ovdje, znači, i što se tiče islama, to što je ostalo od tradicije, što se vezuje za Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za njegove ashabe. Pa onda kasnije i što se tiče i studenata od ashaba, znači tabina i tako dalje. Pa onda ima i glagol tu i ono što je esere hadisa. Prenošenje znači i hadisa, tako da ovdje ima i tekako značenja. A onda ima možda i ovo samo direktno ovako. Vidimo ovdje i uticaj da znači. Kao jednom riječu rečeno, jel? Evo vidjeli smo i u islamskom kontekstu, jezički i tako dalje. Ovi su termini bitni. Da i savlada muslima direktno ovako iz islamskih izvora. Onda sljedeći rivajet za ovaj kažu da nije vjerodostojan. A to je nešto od Ibn Mesuda. Misli se na Abdullaha radijallahu anhu. Gdje govori da mu je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, rekli smo ovo ocjenu kao slab, jeli, rivajet,
Znači, ovo što se spominje pod broj 1, normalno sve ovo tačno, jel? Ali znači, tražite znanje, drugim riječima, podučite se. Čitaj, uči, obskrbi se islamskim znanjem, pogotovo kad se kaže ovo, jel, ilm, odnosi se na to, jel? To je ono za koje znanje ima najviše nagrade, jel? I isto ga prenosite ljudima, znači. Podučite se ispravno o vjeri, o islamu, i onda to prenosite ljudima. Isto tako, podučavajte ljude i faraidu. To je između ostaloga i nasljedno pravo, da se i to podučavaju ljudi. Isto da se ljudi i poduče, nauče i Kur'an i da prenose drugima, jel? Da podučavaju ljudi druge isto u Kur'anu, jel? I Muhammed se sve najavljuje, znači da i on mora da umre, to se ne može izbjeći, jel? To je jasno, jel? Svaka duša, svaki insan, svaki čovjek mora da umre, jel? Sve što ima nefs i u drugih stvorenja mora, znači, ta duša da okusi smrt, to nam je, znači, poznato iz Kur'ana, jel? Onda isto znanje će biti i oduzeto. Nekad se spomenuo kao uzdignuto, znači nestaće ga. Pa ima kako se to dešava, kako će do toga doći na razne načine. I da će se pojaviti i smutnje, iskušenja, te fitne, i to znamo, jel, i ovdje se isto spominje. Pa čak gdje će se ljudi neki razići i po pitanju nekoga vađiba, nekoga farda. Rekli smo vađib ili fard, to je isto. To je kod da imamo novotarovi i hanefija. Nema u islamu mezheba, to je cijepanje umeta. I kad bi bilo to ono najgori mezheba, najviše novotara, sektaša, munafika se krije iza toga, ono hanefi. Govorili smo o tome detaljnije, ne bi sad ponovo otvarao tu tematiku. I onda kaže, neće naći nekoga da im presudi. Znači, nestajanje znanja na takav način. Nema ispravnog, pravednoga. Kad je sudije, nema, znači, nekoga sa znanjem da im može reći. Ali evo, danas nismo u tome vremenu. Danas je najbolje vrijeme što se tiče islamskog znanja. Ono, dostupačno ti, pristupačno ti, možeš doći preko interneta besplatno do... Malo je reći, znači, 100.000 knjiga. Ima mnogo više, jel? Po raznim ovim bibliotekama, svako da ovim virtualnim, digitalnim i tako dalje. Znači, možeš doći do znanja, ono, ne trebaš da pozamiješ knjigu na neko određeno, neko kraće vrijeme. Pa, iako je ovo slab rivajt, ima pouke, brojne ove stvari, mogu se potvrditi, znači, i drugim nekim rivajtima. Dalje, onda u sljedećem rivajtu, rekli smo da ovome uvodu i ponekad ovako ima i hadis, pa nisu svi, neki su i vjerodosti, neki nisu. Onda u sljedećem rivajtu od Abdullah ibn Umara. Radijallahu anhu da je rekao, spominje se najpoznati događaj, ovaj rivajt isto ostavljen kao daif. Spominje se negdje da je, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslao Muaza ibn Džebela, pa se negdje spominje u Jemen, u nekim rivajtima Šam, pa bi se to moglo, jeli, objasniti da ga je poslao, recimo, ka Jemenu, pa onda kad završi posao, da onda ide direktno u Šam, da ne sraća u Medinu. Ali ovi drugi učenjaci kažu da je ovo uopšte daif sve. Da nema ništa, taj događaj uopšte nije vjerodostojan. I onda tamo imaju neka ona pitanja, ne mesele što se tiče činjenja sržde. Pa smo to objasnili na nekom drugom mjestu. Ne mogu svaki put za svaki detalj, znači, da se zakačim ovdje i da pričam duže vremena, jer je već to, alhamdulillah, rečeno. Bar negdje ima jedno snimljeno, pa šta ćemo sad, jel? I onda, to je taj poznati događaj, znači, koji nije ovo vjerodostojno ocjenio da je daif. Tako je cena data da ga sad privajte. To sam pomno čitao i provjeravao, jel? Čak imaju i ispravke što se tiče ovih rukopisa, kako ima koja riječ, pa eto i to spomenem. I na ovom edersu isto tako ima ponekad dodatak, neka riječ i tako dalje. I kako je napisana riječ neka, isto čak i taj detalj su primijetili ovi, jeli, eksperti, recenzenti islamskih tekstova i tako dalje. Ima i jezička recenzija, ima i recenzija i
prebrojavanje hadisa i rivajeta, onda istorijske činjenice i tako da tu ima dosta ljudi umiješano, ali to nekad se nađe jedan čovjek da ima svo to znanje kod sebe. I to je baš ovaj što je ono nabavljao, tražio i sakupio to islamsko znanje, obično to imaju sve i u glavi, jel? Ali nije problem da se ima to i pred sobom da ima otvorene te knjige, jel, kad to provjerava ili da gleda možda i preko kompjutera, da bi bio što sigurniji, da bi što manja greška se i slučajno potkala, jel? I spominje se, jel, kad ga je poslao da mu je rekao, jel, šta da čini, to su savjeti ti, iako nije ovo vjerodostojan, znači rivajt. I govori ono, podržavajte se i pomagajte jedni drugima i olakšavajte stvari ljudima. Ovo je znači inače ono sve tačno, da se ne izazivaju nesuglasice, i kada su stigli u Jemen, onda je Muaz držao propovijed, znači islamsku hudbu, govori, jel, pozivajući ljudi da prihvati islam, jel, i pojedinac svaki od njih i u grupi, ako hoće, ohrabrujući ih da razumiju i da shvate, jel, Kur'an. I onda isto, ako to uradiš, imaju ono, ako oni prihvate, jel, inače to je uopšte savjet, onda ću te, kaže, obavijesti o stanovnicima dženeta i o stanovnicima vatre, odnosno džehnema. Pitaj me, pa ću te obavijesti. Rekli su Muazu, kaže, ti si nam naredio da to razumijemo i da čitamo i da tražimo od tebe da nas obavijestiš o ljudima u dženetu i u džehnemu. Pa onda kaže, na to on je odgovorio, to jeste Muaz radijallahu anhu, kada se osoba spomene sa dobrotom, ona je iz dženeta. A kaže, ako se spomene osoba ta sa zlom, ona je od naroda vatre. Ovo je znači slab lanac prenosilaca. Neki u modernom dobu, tako, jeli, odstupaju od shvatanja selefa i po pitanju ocjenjivanja rivajeta. Ima dosta ovih slabih hadisa. I onda on to skupe i kaže, pa eto, pojačavaju jedan drugi. To kod ovih prije najbolje mu hadisa nije bilo i onda ne treba i ne može to ni dan danas da bude. To što ima 2, 3, 5, 10, 15 slabih rivajeta, ne može sad to na jednom postati sahih, jel? I to je katastrofa, ono što smo vidjeli, da ovi neki, valjda nazovim muhadisi, drže neke govore, pa kaže jedan rivaj, dođe, on je slab, dođe drugi, isto je slab, dođe, kaže treći, e, već sad to nije toliko slabo, e, dođe, kaže četvrti, sad to pojačava, a sva četiri posebno slaba i to, jel? Ne može to tako. U jednom lažov, u jednom pokvarenjak, u jednom nepoznat, i sad sve to postade ispravna informacija. Ne ide to tako. Ne ide to tako, znači, što se tiče svjedoka, ono, za neko djelo ili zlodjelo što se desilo, pa iz Kur'ana moraju da budu to povjerljivi ljudi, negdje dvojica, negdje četvorica i tako dalje. Ne može to samo tako. Ovdje je, znači, isto pojašnjeno dato od strane Muaza, jel? I vraća se to na kako ljudi shvataju, jel, svjedočanstva ljudi. I to je vrlo bitno, ispravno i tačno ovo kao pravilo što se tiče kada sahabi, jel, oni kojima je obećan dženet, kada svjedoče za nekoga. U dobru ili zlu. I ono isto kad je prošlo se sa mejtom ili ono sa dženazom isto. Pošto dženaza, rekli smo, neka se odnosi na mejta, neka se odnosi na obred, salatul dženaza, nekad ono u povorku. I ono, rekli su tako i tako, pa je Muhammed sa osam rekao tako jeste, ono, potvrdio je to. Govoreći da su, jeli, ljudi, pogotovo ashabi, Allahovi svjedoci na zemlji. Znači, nema jehovi svjedoka, to su Allahovi svjedoci. To su oni, znači, od nas da pokradu. To samo ime Jehova, to je izmišljeno isto. To je jedna riječ, što ga oni nazivaju tetrogramaton, riječ sa četiri slova, gdje nema, znači, ovih samoglasnika, znači oni koji samo glase, pa oni ne znaju je li to Jihve, Juhve i tako dalje. Niti znaju šta to znači, niti znaju to da pročitaju, pošto to nije izgovarano, nego ovi su pisarima svojim citirali, diktirali, ne bi rekli, na primjer, Hašem, ime, i onda bi oni napisali to. Jehvh. Nema tu ništa više, jel?
da je to Božje ime, navodno bi ga oni spomenuli u Novome Zavjetu. A eto ga tamo nikako nema. Kako sad to može biti? Da Bog ne spomene ni sebe, svoje lično ime. Zamislite da Allah sebe nije spomenuo u Kur'anu. I onda isto tako, da nema tvrdnje da je to ta knjiga Božja riječ. Zamislite da Allah nije rekao da je Kur'an njegov govor, kao što spominju u Kur'anu, da je rekao gospodar. I onda isto tako, zamislite da nema spomena vjere. Zamislite da vjera nije spomenuta u vjerskoj knjizi. Zamislite da mi nemamo islam spomenut u Kur'anu, a imamo ga. Ili da nemamo ime naše ideologije, tevhid spomenut u hadisu ili u ajtu, a imamo u hadisima, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, tako dalje. Ima to, znači, da se ljudima objašnjava, da se pozivaju dobro, da im se olakšava. Mnoge se ove stvari mogu dokazati drugim rivajetima, ali ovaj ovdje konkretno nije vjerodostan. Tako da im se dava isto vremena da čitaju, da uče, da shvate, pa onda kome nešto nije jasno da pitaju. Trebaju isto i blagi biti jedni prema drugima i da ne šire mržnju. To isto znači od sinonima koji se mogu koristiti za prevod značenja ovoga i tako dalje. Onda ima gdje je napisan riječ u tekstu ovdje i Kur'an, ima ono i Kur'ana. Tako da ovdje je napisano, kao što vidite, a ima negdje ovamo i sa ovim elifom. Tako da su i to primijetili učenjaci, ponavljam ponovo, nije vjerodostojan rivajt. Dalje onda sljedeći, ne spominjem čitave lance prenoslaca, ali evo snimam, pred vama je, pa to je jedna druga vrsta dersova, da se spominju ravije i da se ljudi podučavaju tome, ovdje se ide direktno na stvar. Već su nam učenjaci odredili, znači, pravilima islamskim propisima, ispravno dokazali, pošto to precizne nauke. Je li to vjerodostojno i zašto jeste i zašto nije, ima, znači, zato sve dokazi ko hoće, možda se vrati na knjige i na metodologiju ovih islamskih učenjaka. Onda u sljedećem rivajtu. Nije se, znači, od Ebu Hurajra, ovo je ocjenjeno kao vjerodostojno. Da je rekao da je rečeno Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji su ljudi najplemeniti, ono ekrem, koji su najbolji ljudi. Imamo tako više hadijskih zbirki što se tiče ovoga. I Muhammed sa svem je dao različite odgovore, oni nisu kontraktorni, nego je odgovorio iz raznih perspektiva. Mora se nekad odnositi ko je najbolja jedna osoba, ko je najbolji od muškaraca, ko je najbolji od žena, onda što se tiče vremena, onda što se tiče kako prihvata islam, onda što se tiče dijela koji su radili, tako dalje. Pa ovdje ima jedan od ovih rivajeta na ovo, gdje je, znači, rekao oni koji su najbogobojazniji, znači oni koji se Allaha najviše boje. To su, znači, oni ljudi, drugim riječima, koji najviše čine dobri dijela i količinom, a i to su od najboljih dobrih dijela. A onda i najmanje grijeha čine. I to najmanje grijeha i to malih, jel? Jer moraju se grijes činiti, ono, mora čovjek da griješi. Jer je slabo biće, to znamo, jer nema bezgrešnih u tome kontekstu, ali imaju malo velikih grijeha, čak i malo malih, i oni se zato kaju i čine još neka druga djela da to pobrišu, pošto i to ima u islamu sistem uklanjanja i dobijanja oprosta. Jel. Pa su onda oni rekli, kad im je on rekao, a ovo se vezuje za kur'anski ajet, jel, koji su ono najplemenitiji ljudi, oni koji su najbolji, su znači ti koji se Allaha najviše boje. Najviše imaju toga strahopoštovanja, ali oni i ujedno i vole Allaha najviše. Pa kaže, ne pitamo te o tome. Sad Muhammed s.a.v. nije ih prekinuo i nije rekao, dobro, recite onda o čemu pitate. Nego iskoristava priliku da ih poduči više, jel? Nekim situacijama je zabranjeno bilo da zapitkuju, postavili su i previše pitanja i neki su postavili, pogotovo munafici, jel, provokatori i neka glupa i pokvarna pitanja, a onda ima i ovako u situacijama kad Muhammed sa srem baš iskoristava vrijeme i da im više kaže, jel, možda nego što su oni misli. Pa kaže, onda spominje im Jusuf a.s. da je on u jednom kontekstu najbolji. Jer on je, kaže, sin od Jakuba, koji je, znači, od Allahovih poslanika i isto sin od Allahovog poslanika i sin, znači, od Allahovog prijatelja, od Halilullah, jel, od Ibrahima a.s. Pa su oni i na to rekli, ne pitamo te u vezi toga. Znači, Jusuf a.s. je
u ovome kontekstu najbolji po pitanju ovoga. Znači, on je poslanik, babo mu je poslanik Jakub, dedo mu je poslanik Ishak i onda i pradedo Ibrahim a.s. E sad, Ibrahimov babo je bio mušrik kafir, kao što znamo iz Kur'ana, Azer taj koji nije prihvatio islam, nije se pokajao, to je isto jasno. Znači, u ovome kontekstu nema niko ovo nego kao Jusuf a.s. Što znači otpada da je onaj njegov brat isto bio poslanik. Otpada ovim hadisom to. I to je znači sasvim jasno. Samo se treba toga svega sjetiti. Oni su i na ovo rekli, ne pitamo to vezi toga. Onda je on rekao, onda pitate o tim, jeli, odabranim Arapima. Koji su najbolji znači od Arapa. Jer im je govorio uopšte o ljudima što se vezi za djelo za iman. Onda poslanici koji su svakako najbolji djela imana, ali znači odgovorio mi je o pojedincu i onda sad uopšte znači tako o njima tu lokalno ili što se tiče takvih naroda. I onda im je rekao da su najbolji, najodabraniji oni koji su bili i takvi najbolji i u džahilijetu. Znači u tome njihovome predislamskom vremenu, ti ljudi konkretno, jel? Jer islam je bio i prije, jel, njih i prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, on je posljednji Allahov poslanik, a ne prvi, jel? I kaže, to su ti ljudi ako se poduče, to jeste ako saznaju vjeru, ako shvate, razumiju, normalno rade, potom imaju dobra djela i srčana i govorom, i jezikom i ostalim organima, kao što smo objašnjavali i govorili do detalja. Treba se pripaziti ove džehmijske akide, džehmijsko-murđijske akide i onih prije što su živjeli tamo nekim generacijama, pa su ih kritikovali ovi selefusari, koji su isto bili tim generacijama, pa su ovi kritikovali. I ovi danas neki muhadisi tamo, ono čovjek u imanu, murđijski džehmija. Oni ga smatraju tamo neki selefijski učenjak, ono, nešto tamo što je navodno provjeravao hadise i tu katastrofane greške počinju u ocjenjivanju. Potpuno negira tamo neke knjige do detalja, ne vidjeli što govori, ono samo pročita neke rivajte, neke ravije, hajde ovaj rekao da je to niti ima lanas prenoslaca spojni, tako da. I što je najgore, negira. Buharija, još oni 10-15 najbolji učenjaka kažu to je slab hadis, ovaj dođe i pojavi se, kaže, ma to je vjerodostojno. Kako bolan ti sada kažeš 1200-300 godina poslije njih, to je vjerodostojno. Evo, nije posle njih, ali oni su isto malo kasnije živjeli. Oni su isto to uzeli, to znanje o tim ravijama iz knjiga je znači isto bilo 100-200 godina nešto od toga i prije njih. Jel? Jer su i neki tabini govorili da se od nekih tabina ne uzima. Da su neki novotari, da su ovaki inaki. Da imaju slabo svatanje, kopčanje, kontanje, memoriju i tako dalje. Govorili smo o tome kako i svaki ashab ne uzima od svakog ashaba. Što nije slučaj za nas. Ali imaju oni svoje razloge za to. Navodili smo i to i kao primjer davo, ali ne mogu kažem ponovo sve da ponavljam. Treba znači imati predznanje. Ako te baš toliko interesuje, ili pitaš njega direktno to, ili slušaš sve ove dersove od početka, znači. Od početka kanala pa do kraja, jel? Ne moraš svaki, pošto ima razna tu tematika, ali šta ćeš? Tako ti je to, jel? Ne mogu ti za 5 minuta ispričati ono što je meni trebalo 5 godina da snimim. I još 5 godina da čitam prije toga, da prevodim. Znači, to je duplo vrijeme uzeto. Nemoj misli kad slušaš ovako jedan ders, samo sjeo čovjek i priča. Čitanje je bilo knjiga da se vidi kakav je ovaj rivajet, da se vidi kakvih ima ustupanja od rukopisa do rukopisa, da se prenese ova ocjena, da se prevede ova riječ, da skontam, da shvatim i sam šta ću reći, da razumijem, jel? Nije sve ponavljanje, susretnem se normalno sa novim stvarima i sam. Stalno, svakodnevno. I ovo imaju u drugim hadijskim zbirkama, jel? Ovakva pitanja, ovaj događaj spomenuti, ovo jeste ocjenjeno kao vjerodostojno, jel? Znači, najbolje će biti oni i u islamu, po pitanju vi neki Arapa, pogotovo oni koji su bili najbolji u džahilijetu. Znači, oni koji su bili najiskreni, najbolji, činili neka dobra djela, čak i kad prihvati islam, Allah će i nagraditi za ta djela, jel? Iako nisu činjena iskreno i isključivo Allah radi, jel? Ima nagrade za to, to znamo iz hadisa, što prenosi ima muslim između ostaloga. Neki će ljudi normalno i dobiti nagradu radi nijeta, a neki će u džahenem radi nijeta. Radi toga kasda, radi te namjere i to što oni ciljaju sa tim, jel? E sad imaju i neki rivajeti koji govore da oni što su bili najžešći protiv islama, kad prihvate islam, oni će biti sad kao muslimani, pa imamo primjer Ikrime, jel? Sina Ebu Džehela koji je bio i žestoki protivnik islama i muslimana, pa onda kad je prihvatio islam, bio je najbolji onih boraca i pada kao šehid i tako dalje. Imamo i takve primjer ljudi. Ali obično je ovo, a ne ono oni koji su bili najgori u islamu,
da će nešto sad napredovati bez ikakve promjene, ili ono što neki pogrešno shvatili kao oni što su, kaže, bili najgori u džahilijetu, bit će najbolji u islamu. Može biti izuzetak za neki, ali to nije ovako pravilo, to se suprotstavlja me hadisu. I drugo, ono što su bili oni najžešći, što su bili, znači, oni dostojni neprijatelji, jel? Imali su oni neke granice zuluma i zločina što ne nisu htjeli da čine, jel? Pa kad taki prihvate islam, imaju neki primjeri da se taki mogu popraviti, tako dalje. Što se tiče ovoga rivajeta, on je, znači, vjerodostojan i svaki ovo put pokušavam i da spomenem, da dodam nešto što sam uđu vremenu novo naučio ili što sam primijetio i shvatio iz ovoga, jel? Dalje. Onda u sljedećem rivajetu spominje se od Muavije da je rekao da je čuo da Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: kome Allah želi dobro, on mu da razumijevanje vjere. Ovaj ovdje rivajet od nekih ocjenjeni kao daif, Allah najbolje zna, ali se može to potvrditi. Evo imam ovdje isto pred sobom ocjenu da je u stvari ovo sahih, jel? Ali može se to potvrditi i sljedećim rivajetom, znači koji od Ibn Abasa također: men yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi din, kome Allah želi dobro, poduči ga, znači da mu fik, da svata, da razumije vjeru. Pa to ono što tiče fakiha i fukaha, tih stručnjaka, učenjaka, u tome kontekstu, jer to nije samo ograničeno, znači, na razumijevanje fika, odnosno islamskog prava u tome kontekstu, nego uopšte ono, učenjaci. Ali najvećeg tipa to nisu opet ono, fakisi to nisu, jeli, ni mufesiri to nisu, niko drugi nego ehlu hadis, znači učenjaci hadisa, oni koji znaju, znači, hadisa na pamet, hafizi toga, normalno prije toga su i hifsirali, memorisali, čita Kur'an i znaju da u detalje li te riječi, to su ono ljudi, institucije što se kaže, u pravom smislu riječ imamo. Imam, znači, u vjeri. Toliko znanja, znači, kao institucija. Ono, ideš na fakultet, pa učiš na jednom spratu, u jednoj tamo sali, u jednom razredu učiš siru, u drugome fik, u trećem arapski jezik, u četvrtom hadis i tako dalje, a odeš kod jednog od ovih učenjaka, kod njega sve mora da učiš. On je hafiz svega toga i ekspert, znači, toga što se tiče arapskog jezika i Kur'ana i tefsira i hadisa i šerha i poznaje i siru i ravije i obično znaju desetine i desetine knjiga na pamet, plus što znaju ajeti hadise, jel, na pamet, normalno sa potpunim lancima prenoslaca. Oni znaju i druge knjige, jel, usto propratne koje idu, ono, iz, obično nekad iz Tadžvida, nekad iz Kirajeta i tako dalje. A i sami su napisali dosta knjiga i držali inače dosta dersova i tako dalje. Tako da ovdje ima više rivajeta i to je vjerodostojno, čak ima i treći ovdje isto. Jedan je, znači, kako smo rekli, od Muavije, drugi od Ibn Abbas, onda jedan još opet od Muavije, i to baš ono direktno od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, jeli, govor, pa je nešto slično se spominjeno u dovi, da je dovio i za Ibn Abbasa, jeli, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ono kad je bio dječak, i to se svakako obistinilo i ostvarilo, jeli, kao dova koja je uslišana od Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je dovio za Ibn Abasa, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tako da se ovo odnosi i za njega i za bilo koga drugog od muslimana i muslimanki koji hoće da krenu ovim putem i tražnjem znanja i tako dalje. Znači, ovdje vidimo identičan tekst što se tiče hadisa, a razne ravije, tako da je ovo vjerodostojno. Dalje. Do ovoga se dolazi, znači, direktno čitanje majeta i hadisa, i to je najbitniji, najvažniji dio. A onda normalno isto komentar, jel? Mada ne odudara, ne ide to od normalno arapskog teksta ili od dobroga prevoda značenja, jel? Na bilo koji jezik čovjek da uči, samo mora biti svjestan ograničenja koji sa sobom donosi ono samo prevod značenja, jel? Dalje onda sljedeći rivajet, ovaj ocjenjen kao hasan, znači nešto kao malo slabiji, ali opet, znači, može se koristiti i kao dokaz ovaj rivajt. Pa se spominje ovdje od Muhammed ibn
Džibrila od Mut'ima, on od svoga oca kaže da je svjedočio, odnosno slušao hutbu od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem na danu Arafata. Kada je bio hađetul veda, znači ima ono hađ, kako se spominje, ali kad se spominje u kontekstu Muhammeda sa osvijem, ovaj dodatak, jeli, kao hađe, a sama kur'anska sura je suratul hađ. I ovaj veda, to je jedan jedini koji je obavio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, i taj oproštajni svakako, jel? I ima ta hutba dan Arafata, a to se desilo svakako i da je u petak. Tako da je u petak bilo i dan Arafata, i posebne su vrijednosti, normalno o tome smo govorili kroz brojne ajete i hadise, inače i u ciklusu predavanja o hađu i umri, a onda inače kad prolazimo kroz hadijske zbirke, pošto hadise u vezi toga dolaze, a bit će i u ovoj zbirci inša Allah govora kada dođem do toga inša Allah. I gdje se obratio ljudima, govorio je li o ljudi, ne znam, kaže, da li ću vas sresti ponovo posle ove godine. Znači, da li će biti hađ ove godine ponovo, jer je najava njegove smrti bila i nije Muhammed sada sam dočekao iduću godinu, znači. I bojte se Allaha, dava im savjet, jel? A ovo je nešto što je zabilježeno i u drugim jeli, hadijskim zbirkama, pa nekad dužeg, nekad kraćeg teksta, jeli, neki su vjerodostojni rivajti od drugih i tako dalje, onda zavisi sve koji prenio, koliko je ko zapamtio. Jeli. I onda što se tiče onoga malo prije, neki dodaju one rivajete iz Buharije. Što se tiče ovoga, jeli, kojima Allah želi dobro da mu da, jeli, blagosilja ga, znači gospodar, sa fikom svatanja, znači vjere, razumijevanja, kontanja, kopčanja i tako dalje. Pa kaže da se Allah smilu onome ko čuje ove moje riječi i prenese nekome drugome. I to je poznato, znači, uopšte što se tiče prenošenja od Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, poslije ovoga, znači, da im je rekao da i on umire, znači, najavio im to drugim riječima, rečeno kao što ovdje vidimo, i kako dovi Allaha, to jeste moli Allaha, upućuje dovu gospodara svjetova, da se smili onima koji slušaju pomno od njega, prenosi od ovih drugih, jel, govor, onako kako su ga čuli, jel, i ima u nekim rivajetima se spominje da će možda oni koji kasnije čuju bolje shvatiti od onoga koji je prenio. I to je isto tačno. Jel? I da oni koji prenose nekome, znači prisutni prenose odsutnima, i neko može biti kasnije upućeni da bolje shvatije, da bolje razumije to, jel? I u tome smislu su i drugi rivajet, jel? Onaj koji nosi fik, to svatanje, jel? Nosi i prenosi to znanje, ali ga ne razumije, jel? A može biti da taj koji nosi ima i takva situacija da se prenosi onima koji će ga slabije shvatiti, jel? Isto je napomenuo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem da shvate, da znaju da je imetak njihov i krv njihova zabranjena, znači jedni drugima ne smije se, znači, udarati na imetak muslimana, na njegovu krv, ne smije se udarati na nevjerničku krv i imetak bespravno, jel? Sve sa pravom i s pravdom, jel? Kao što je zabranjeno ovom, i ovom momentu, znači ovome danu i ovome mjestu, tako i uvijek, jel? I to u ovome, znači, i danu, i u ovome mjesecu, i u ovome mjestu, odnosno gradu. I onda i to ima rečeno.
Ima dosta tako ljudi, jel? Koji su dobri prenosioci, ali nisu neki komentatori. Tako da ima i to, jel? E sad, se tiče ovoga, ne poklapa mi se sve, znači od zbirke do zbirke. Onda što se tiče da ne bude varanja, ima taj jeli riš, prevara, podvala, ima to da čovjek utaji nešto. Pa ima ono u Kur'anu se u ovome kontekstu spominje, znači da je nemoguće da od poslanika neko nešto utaji, pogotovo isto i ne Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, čak i ovi najbolji ljudi kojima je obećan dženet, to je nemoguće, ali znamo i da se i šehadet poništava onome koji nešto utaji, ukro od ratnog plijena prije podjele, to znamo isto, a ne smije se inače krat nikako, niti se može ukrasti ni prije ni poslije grijeh. I onda spominje te tri stvari, ihlas u djelima, iskreno, znači po pitanju toga, isto savjetovanje ovih emira, ali u pravom smislu lidera, vođa, koji su od najboljih muslimana odabrani. Znači, najbolja grupa ljudi odabire najboljega od njih, između sebe. I onda isto to da se čovjek priključi i pripoji, da pripada islamskome umetu. Džematu muslimana ovdje konkretno, jer isto tako, onda što se tiče i te njihove dove, i nije možda svaki put ovako spomenut ovim tekstom konkretno ovako, jel, što se tiče ovoga događaja, jel, od zbirke do zbirke, ali evo, ima i to, ima ovako slični rivajet, taj kod Ibn Mađa, o tome smo već govorili, to i ove druge zbirke napominju, što se tiče ovoga govora, jel. Jer možda onaj koji ima to svatanje, nekad ono, kao fik, pa neki ljudi misle da je to samo ono islamsko pravo, da je to samo ono, jel, jurisprudencija, ali nije to, jel? Nije u ovome kontekstu to ograničeno, jel? Tako znamo mjesto gdje je to bilo. Najavljena je, znači, smrt Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a to znamo i drugim ajetima, jel? I onda ovdje se govori onome koji nosi znanje, da ne bude kao onaj primjer magarca koji nosi one neke stvari i ne smije se udaliti, znači, na čast muslimana, posebno na čast, a i ono što obuhvata samu čast, pa to je, znači, i metak i krv, to je sve zabranjeno. I pogotovo i na tim nekim mjestima, a i u mjesecu, zato što imaju onaj i sveti mjesec, jel? A onda i mjesto je sve to isto. Imaju neke stvari koje su zabranjene, znači ono haram, znači nekad i nešto zabranjeno i nešto sveto, ili da je haram činiti nešto na nekom mjestu. Isto tako da ne utaji čovjek ni sa srcem, a kamoli nečim drugim, se tiče tih dobrih djela i hlasa toga. Da ne budeš krt da čini dobra djela Allaha radi, u ime Allaha i po sunnetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I da savjetuje, dava savjete kad nađe za shodno i na ispravan islamski način tim liderima, vođama. Isto da pripada da se drži, znači, toga džemata muslimana. I te dove obuhvataju ono što dolazi doslovno, kako se kaže, i posle njih, jer trebaju se potpomagati sa dovom. Znamo da melek aminuje ili melek aminuju na dove ljudi, kad uči za njega druga još kaže i tebi isto, tako ne moraš ni reći nekome bratu i nekoj sestri da ste dovili za njih, jel? Kažem, opet ima ovdje i to, zatim kaže prenose nekome koga bolje razumije. Ima mnogo nosioca toga fika, znanja, koji nisu alimi. Mnogi su nosioci fika koji ga prenose nekome koji ima bolje razumijevanje od njih. I to vidimo kod ovih vrhunskih muhadisa da se i desilo. I onda ovih isto što su pisali šerhove hadijskih zbirki i ovih isto što su pisali i opširne i
baš dobre i kvalitetne, jeli, tefsire također. I to je prenešeno na pamet. E, to bi bilo to što se tiče ovoga. Ta dova obuhvata i njih. Da mole, da dove, da traže od Allaha subhanahu wa ta'ala dobro i za sebe i za sve ove ostale muslimane. To je dio toga govora i ima u nekim drugim rivajetima i hadijskim zbirkama da još i više od ovoga rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Onda ima ono što je na Židov pitao i Omera i po pitanju onoga ajeta jednog dijela iz sure El Maida što je objavljen, to jeste da Allah upotpunio vjeru i tako dalje. Pa je Omer i to objasnio i tome Židov, ovaj da i mi znamo o čemu se radi, kada je to bilo i gdje je objavljeno i tako dalje. Onda imamo ovaj sljedeći rivajet. A ovaj ovdje konkretno od malo prije ocjenjen je kao vjerodostan, da ovaj sljedeći sličan ovome nije tako ocjenjen. Jel? Vidimo da je skoro istoga teksta, ali nije ocjenjen kao vjerodostan. Ovaj je bio kao Hasan, ovaj je sljedeći kao Daif. A rivajet je isto od ovoga Ibn Mutima, on od svog oca prenio da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem to rekao, znači, ali ovdje se spominje na Mini, jel? Tako da nije isto ni mjesto, jel? I govori o tome robu, jel? A to je u onome kontekstu kada Muhammed sa srem u stvari o sebi govori, jel? Ono kada mu je dato da odabere između života i smrti, nešto slično što je došlo i Musa, ali salam, jel? Pa je pozvan i on se odazvao, jel? I onda ovdje pogotovo spominje i što se tiče onoga nosioca fika. I u kakvom su stanju ti ljudi, neki koji prenose, manje shvataju od onih kojima će to biti prenošeno. I onda isto tako, ovdje se spominje, znači da ne bude te utaje po pitanju, i onda se spominje se srce vjernika, onda se isto spominje taj hlas u dijelima radi Allaha, Allaha radi. I opet se spominje što se tiče pokoravanja onima koji imaju emr, znači emirima, tim drugim riječima rečeno, isto pridržavanje uz džemat. I ima dodatak riječi ovdje, tekunu u ovome rivajetu. E sad, to jeste po jednom rukopisu. I to bi bio, znači, ovaj ovdje sljedeći, jeli, rivajet. Jedan je, znači, ocjenjen kao vjerodostan, ovaj drugi kao nevjerodostan, a vidimo da je tekst dosta sličan. Ali evo nešto je rečeno ono drugim riječima. Imamo, znači, ovo spomenuto ulil emr, a na drugom mjestu rečeno ovo zevil emr. Znači, što se tiče prevoda, znači, ne bi to isto preveli, jel? Mada ima neke razlike u arapskom jeziku, jel? Oni kojima pripada ili ovi koji su vlasnici toga, jel? Oba dvojica imaju to, jel? To jeste taj emr, odnosno emir i neka vrsta vlasti ili moći, autoriteta, jel? Pa prvi rivajet ocjenjen kao Hasan, a ovaj drugi ocjenjen kao Daif. Sad vidim, ova jedna druga hadijska zbirka spominje baš suprotno ocjene. Ja mislim da sam ja ovo tačno prenio, pošto sam baš pomno ono gledao, do u detalj čitao, tako da mislim da ova jedna druga stranca je pogrešno prenijela, pošto pogotovo znam da nije od drugoga čovjeka, nego prenose ocjene od istoga ovoga, jel, šejh koji je ocjenjivao, tako da ima upozorenje s moje strane se toga tiče. Znači, ponovo je spomenuto da se Allah smiluje da da, znači, prosperitet toj osobi koja čuje riječi moje
znači prenosi direktno od Muhameda s.a.v. i memoriše i zapamti i onda prenese drugome, to jeste odsutnom onaj koji nije čuo, jer neki od tih prenosilaca znanja nisu učenjaci. I mogu da prenesu nekome koji je učeni od njih. I vidjeli smo kako je ono prikupljao i znanje i Ibn Abbas i od brojnih ashaba, pa ih je pretekao i prestigao ih u znanju. On kao jedan od mlađih ashaba prestigao ih u znanju mnoge ove starije ashabe. I to je dokazana poznata stvar. I onda isto gdje se neće naći, što ne može da bude, znači ne može da sadržava, da drži, da naginje tome, znači srce vjernika, te tri vrste jel, ovih stvari, a to je ne može da bude suprotno iskrenosti što se tiče u ime Allaha, da radi srce vjerničko, rači i radi iskreno, munafičko radi ne iskreno, ne u ime Allaha. Onda isto davanje iskrenoga savjeta na najbolji islamski način, jel? Isto da se pridržavaju džamata, jer dova obuhvata, ima nekad i dova za ove emire, a ima nekad dova emira za ove ostale, znači koji nisu to ili koji će nekad biti u budućnosti, znači imaju nadređeni i podređeni. I u dobrom i u lošem smislu, jel? Ima oni koji su tlačili, oni koji su bili potlačeni, to se spominje isto u Kur'anu, jel? Ali ovdje to nešto drugo u islamskom smislu, jel? Sljedeći rivajt počinje nešto slično, jel? Kao ovo ocjenjeno je kao sahih. Ima, znači, ta riječ faraka ili bez ovoga ha na kraju, a odnosi se na džewfi, kao na utrobu, jel? Ili na tu neku prazninu, na taj neki prostor u tom nekom kontekstu. Pa kaže ovdje onda u rivajetu, i ovaj put je ovo isto ono kao hadis, ne znači kao neki govor od Selefu Saliha, od spominje se, znači, taj Mervan ibn al-Hakem. Znači, Zaid ibn Thabit. Da je bio kod toga vladara, jel? I kada je bilo, ono, jel? Upo dana, znači, kao u podne, i da mu je rekao, izlaziš, znači, u to vrijeme iz njegove kuće ili mjesta od Mervanovoga u ovom vremenu, mora da te nešto on pitao, jel? Jer ono, oni su izbjegavali da tako po vrućini, normalno, pustinja je to, nije to ko danas, jel? Pa kaže, nešto je to posebno kad bi se tako u tom vrijeme srećali i tako dalje, jel? Kaže, ja sam otišao onda do Zejda i pitao ga vezi toga. On je rekao, da, pitao me Mervan vezi hadisa, što sam čuo od Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže, neka Allah sačuva ili da ih održi, znači, ono kao zdrave, svježe. Za one znači, koji čuju hadis od nas i zapamte ga ili, i prenesu ga onako kako su ga čuli. Jer možda će neki učenjak, neki fakih ili neki koji nije takav, da ga zabilježi, to jeste da ga memoriše, a ne mora ga shvatiti ovo u kontekstu onoga što je malo pričano. Znači, vidimo kako je to poredao, znači, imam dar mi ovdje. I onda govori o srcu toga muslimana sa tri kvalitete. Sa tri dobre stvari koje idu u dženet. Pa je ovaj Ebani rekao, pitao sam, koji su to kvaliteti? Koje su to dobre vrline?
koje su to osobine, pa, pa je rekao iskrenost u tim dijelima, da se radi, znači, u ima Allaha, taj kasdi, taj nijet ispravni, onda da želi isto dobro i ovim muslimanskim vladarima, ovo baš u pravom smislu riječi mora biti, jeli, vladarima muslimana. Vilatul umur, a ne da budu neki tamo vilatul humur, jel? I da im se dava savjet i isto tako da se pridržava čovjek džemata muslimana. Znamo da se mora držati u džemat i ne smije da ga napušta. To je jedna vrsta i otpadništva. Ono, napusti džemat muslimana. I onda opet spominje onu dovu koja je iza njih, znači. Kao što je rečeno u rivajetima malo prije. Onda isto sad ovdje ima dodatak na to, onaj, znači, ko želi ahiret, to mu je intencija, to cilja, i onda napominje ovaj da će Allah učiniti, da će, znači, takvome čovjeku bogatstvo, odnosno zadovoljstvo će mu biti u srcu. Ali do ovoga treba doći, znači, imanom i tim dobrim dijelima. A iman isto je od dobrih dijela, i imaju taj srčana dijela i govorom, jezikom i ostalim organima. I Allah će mu to sve dati, znači, skupit će mu to, jeli. I isto tako doće mu i dunjaluk, dolazit će mu onaj dunjaluk, jeli. Dolazi takome dunjaluk, a kome bude intencija, namjera, znači ovaj čisto ono dunjaluk, dunjalučko uživanje, to će biti suprotno, znači Allah će mu to podijeliti, pocijepati to i bit će mu mnogo teže. Imamo ajete koji govore o tome, ko se okrene upute da će živjeti teškim životom. Ovo se normalno vezuje za brojne ajete i hadise, inače uopšte, jel? I onda takavi će doživjeti i siromaštvo. Vidimo, znači, da imaju takvi problemi kad imaju dosta imet, kad imaju to siromaštvo, osjećaju tu zemlju i takav osjećaj neimaštine u srcu, iako u stvari imaju puno u rukama. Ali radi okretanja od istine imaju takav osjećaj. I to će ono biti, što se kaže, između očiju njegovih, jel? To jeste, vidi tako sve. Smatra, ono, i kad ima, i kad mu raste imetak, kad milijard ima, vas da misli siromaštvo, fukaraština, takav osjećaj ima. To je povezano i sa škrtošću, i to ima razni nivoa i vidova i tipova toga, jel? A dobit će opet samo ono što mu je propisano, to je jasno, jel? Govorili smo o normalnom ciklus predavanja i o kaderu bio, jel? Kao jedan od šest tih stubova od islamskog vjerovanja, od imana, jel? I kažu, pitao sam ga i o srednjem namazu i rekao je da je to zuhar. Sad ovaj dio je pogrešan, jel? Srednji taj namaz, salatul usta, to je, kao što znamo, salatul asr, to je kindija. I to znamo, znači, iz onoga što je prenešeno od ashaba, a znamo i iz Kur'ana, jel? Čak je tako i bilo i zapisano u početku, tako su učili, pa je došla derogacija, znači, ostalo normalno značenje da se to odnosi na salatul asr, znači na ikindiju, a ne na salatul zuhar. Nije to na podne, nego je to ikindija namaz. I ovo, iako je sahih rivajt, ovaj prvi dio se vraća na ove hadise od malo prije koji su vjerodostojni, a ovaj drugi dio, ovo drugo pitanje, znači ovaj je pogriješio, znači pobrkao je koji je to srednji namaz. To nije zuhar, to je, znači, asr. To nije, znači, podne namaz, to je ikindija namaz. Znači, to, ono, sigurno znamo, pouzdano, to nema sumnje. To bi trebalo da je, znači, jasno. I o ovome smo govorili kad smo prolazili kroz tefsir i tako dalje. Onda imamo sljedeći rivajt, koji, znači, nije vjerodostojan.
I, a u ovom rivajtu od malo prije, znači, imam isto riječ u rukopisu gdje piše Mahije, gdje pita koje su to te tri osobine, a u drugom rukopisu piše Mahun. Znači, opet će isto biti, što bi se reklo u prevodu značenja kod nas. A u arapskom jeziku je više naznačena ta jednina i množina ženskog roda, ali evo, može se znači u njih očito pitati jezički i u jednini i u množini. Tako da ima i to, jel? Onda sljedeći rivajet je sličnog značenja, on nije ocjenjen kao vjerodostan, odnosno daif je od Ebu Darda radijallahu anhu, da spominje hutbu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, gdje isto ono govori, jel? Kao od malo prije, u vezi pohvale tih ljudi, da ih Allah sačuva, jel? Da im date neke vrste blagodati, jel? Koji će prenositi. To jeste, hvale se ti ljudi koji će prenositi to islamsko znanje. I dan danas može se biti transporter islamskog znanja. Pokušavam i sam to da budem što više, što bolje. Znači, koji prenose onako kako su čuli. Jer neko od tih koji prenose drugčije, znači, neko će bolje shvatiti, neko će bolje razumjeti. Ovdje je najbitnije da bar čovjek prenosi ispravno, tačno, jel? Pa ovaj tamo koji čuje može biti da će bolje shvatiti ili može biti lošije, može biti isto, jel? I onda nema u srcu vjernika da se nađu te tri, znači, prevare, podvale, utaje, ne mogu da budu, ne može da je čovjek neiskren prema Allahu subhanahu wa ta'ala sa svojim dijelima, sa nijetom, znači iskren je. I onda davat će savjete svakome muslimanu, imamo posebno hadisa vezi toga, a ne da im neće savjet davati, niti da će ih savjetovati pogrešno, lažno, namjerno, jel? Podmetati im, to isto neće raditi, nego baš ovo suprotno. Davat će savjet. Jer bit će iskren da ne bi bio varlica, bit će iskren u dijelima što čini Allaha radi, isto tako davat će isto Allaha radi iskrene savjete muslimanima, a neće im davati pogrešne savjete. I neće nekad ni prešutiti da ne bude od onih nijemih šeitara. Isto tako pridržavat će se džemata muslimana, neće napustiti džemat muslimana, jel? A dova ih obuhvata koja dolazi sve, znači. E, to bi bilo što se tiče ovoga rivajeta. On je daif, ali vidimo shodno i drugim rivajetima, može se čak i taj dio potvrditi. Normalno ova fetva, od malo prije rekli smo, na koji se namaz odnosi, to nije tačno. I to je što se tiče ovoga 24. gosta, još nekoliko rivajeta, možda bi to mogu usput da spomenem što se tiče ovoga 25. dijela, znači uvoda ove hadijske knjige. To bi mogu, znači, sad da spomenem. Mislim da imam vremena donekle za to. I onda pred nama je, znači, sljedeći rivajet. On je od Džabira radijallahu anhu. Ocijenjen je kao sahih. A ovo je poznato, znači, iz drugih hadijskih zbirki. Svakako kao vjerodostojno, jel? A ima ih više, znači ovdje dolazi jedan za drugim i ovo je vjerodostojno, iako neki od ovih rivajeta nisu vjerodostojni, ali ovdje ovaj konkretno, da prenosi da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko na mene slaže, men kezebe alije, mutaammiden, namjerno, jeli, feljetebeva, znači pripremio je takav, ili nek bude spreman na mjesto svoje u vatri. Znači, čini kufar i širk, takav, nakadehu minanar. Najmjerno slagati, ja. Tako da,
to su opasne stvari. Može čovjek da pogriješi u citiranju, to znači nije namjerno laganje. Ova riječ je ključna ovdje, mutamida. Opet, ako čovjek nije siguran, neće govoriti ili rekao je Muhammed s.a.v. tako i tako, nego može da nešto prenese ono po značenju. Ali bar da kaže, da naglasi da je to, da se o tome radi. A povezati ovo sa rivajetom od malo prije, gdje čovjek ima znači ihlas i ima i nasiha i luzum također, pa iskrenost ka Allahu i savjetovanje muslimana uopšte, a i isto tako pridržavanje za džemat muslimana uz nezaboravljanje dove. To je od ibadeta i samo se smije i može tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ovo je bio vjerodostan rivajet. Sljedeći je od Ibn Abasa, istoga znači teksta, ali lanac prenosilaca nije vjerodostan, tako da ne utiče to na negiranje znači. I sljedeći rivajet je nešto drugoga i drugčega teksta. A od Zubeira je, pa vidimo da je to njega i navelo često da oni ne prenosi hadise, koji je bio prisutan tu, toga pita njegov sin, jel Abdullah, pa on kaže i straha da ne pogriješio, ali neće njega zakačiti to mutamida, jel? Pa ima razlog zašto on nije puno prenosio hadisa, mogu je slobodno, nego to je njegovo tako shvatanje. To je njegova mjera predostrožnosti, a nije toliko morao, ne smatram da je morao biti toliko da ne prenosi, a opet ovaj rivajet nije ni vjerodostojan. Ali je značaj, znači, ono, ko bude prenosio ili govori o meni, jel? Men hadethani kediba, ko znači bude isto pripisao meni laž, isto znači nek pripremi sebi mjesto u vatri. Isto znači ovo prenosi kao govor Muhammeda s.a.v. opet je slab rivajet. Normalno nije ravija, slab Zubeir radijallahu anhu. Onda sljedeći rivajet od Jala ibn Murra, on prenosi od svoga oca, a on od djeda, da je Allah poslanik s.a.v. rekao, što se tiče ovoga rivajeta, isti je kao od malo prije tekstom, imaju kao neke slabosti, ali ovo vjerodostojno, znači sa, što se tiče teksta, potpuno potvrđeno i drugim, kakav god bio ovaj rivajet sad, bilo razilaženja tu ili ne bilo. Jel? I onda ima isto dodatak u rukopisu, ono gdje se spominje ovdje ene Rasulallahi sallallahu alaihi sallam, kal, a ima ono negdje sa dodatak ono bi ene kao. Tako da to nutiše na značenje, a vjerodostojnost teksta je potvrđena drugim ovim rivajetima. Poslije toga dolazi, znači, vjerodostojni rivajet i spominje se od Enesa radijallahu anhu, da je rekao da ne bi bili, znači, ono, u strahu ili da se ne plaše, jeli, da ne pogriješe, prenosili bi oni stvari koje su čuli od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači oni su, znaju da su čuli i svjesni su, ali prošlo je recimo vremena pa nije zapisao, pa ne zna tačno koja je riječ bila, značenje bi mogao prenijeti, pa ne može da kaže tako i tako, neka zato spominju mišljenja i spominju fetve ili to bude dio jednog njegovog govora. Pa recimo iako su znali, ali iz predostrožnosti nisu naveli, onda nađeš kasnije neke rivajete koji baš tako govore, da je baš tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svakako, jel? Ili onda recimo prenijeli su taj hadis decenijama prije, pa su kasnije ono, zaboravili, bili su nesigurni, ali prije su ga od njih ljudi čuli vjerodostojno i zapisali. Tako isto što se nama dešava i dogodi. Jel? Da čovjek, nažalost, zaboravi neki hadis ili ne bi trebao da kaže da je zaboravio Kur'an, ali eto, faktički se to desilo. Izmaklo mu je iz memorije, jel? Nije dovoljno ponavljao i ponavljala i tako dalje. Pa su to te neke mjere predostrožnosti, znači ima i od njega se to spominje i znamo iz drugih rivajeta od Zubeira. I zbog toga su oni i ono odustajali, nisu prenosili toliko i nisu citirali hadisa, što su možda i željeli i više. Jel?
Jer je, kaže, čuo da Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, da kaže, kogod slaže na mene namjerno, nek sebi pripremi mjesto u vatri. Znači, opet, ključna je riječ ovo namjerno. Neće ovaj namjerno da slaže, ali normalno oni znaju da ako neće namjerno da slaže, ali nije siguran, onda će iz toga konteksta biti greška. Onda u svakom je slučaju ispravno tačno ovo što odustaje da prenosi da kaže. Ali to, vada se je moglo to provjeriti s nekim drugim, jel? Ima i to, jel? Poslije toga, ovo je ocjenio kao sahih, poslije toga dolazi sljedeći rivajt. Hurmuz isto prenosi od Anesa da je rekao, prenoseći od Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da kaže, ko slaže na mene namjeru, nek pripremi sebi mjesto u vatri. Odnosno, već ga je pripremio, odnosno, ode u džehennem vječno i zauvijek. U to nema sumnje, ima i takva vrsta nevjerstva. Neki dovi murdžija, učenjaka, kaže, ne znamo mi šta je u srcu. Kao ako mu je kufr na jeziku, ona ne možemo ga protekvirati ni u ovakvoj situaciji, jer kaže, ne znamo šta mu je u srcu. Pa čak i ako kaže sa takima, oni to rade zato što se ismijavaju sa vjerom, kažu oni da to opet nije kod njih kufr, zato što je to ono kao dio lošega edeba. A radi lošega kao edeba, odgoja ili ponašanja, neće kod njih čovjek biti kafir. Znači, to su opasni ti neki učenjaci, ono, pripisuju ih i pripisuju se selefizmu, a u stvari oni neke murđe džehmije. I po pitanju tekfira, jel? Onda sljedeći rivajet je od Ebu Katade. Opet se spominje da je čuo od Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je govorio sa minbera. Znači, sa minbera ne drži samo čovjek hutbu petkom, nego može stalno da se koristi i mesjete. Inače, treba koristiti za razne te islamske i vjerske aktivitete, citiranje islamske poezije, pripreme neke tamo vježbe i čak neke igre što se tiče omladine, i to je sve poznato iz hadisa, tako da mesjid treba da bude korišten stalno radi ovih dobrih dijela i badeta i tako dalje. Pa isto ima napomena od rukopisa do rukopisa da nema dodato u svakom ovom utamida, znači namjerno, ali u ovome rivajetu gdje kaže o ljudi nemojte prenositi, odnosno pazite se mnogoga prenošenja hadisa od mene. I ko kaže na mene ono što nisam rekao, i ko kaže nešto znači o meni osim istine, znači spominje se ili sidka. E sad neki učenjaci kažu kad dođu ovako dvije riječi u ovome kontekstu, ovo uz ovo riječ eu ili, kao da to nije tako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego čak ovaj što prenosi da nije bio siguran. Da li je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovdje, da li je rekao riječ illal haqqa ili je rekao illa sidqa. U ovome kontekstu to je slično značenje, ili ono prevodi se kao istina, kao iskrenost i ono kao sinonim. Ali ovdje očito neko bio nesiguran, jer Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ne govori na ovakav način, to nakažu ovi islamski vrhunski učenjaci muhadisi. I onda završetak je ko što je malo prije bilo rečeno u drugim rivajetima, ko kaže na mene nešto što nisam rekao, nek pripremi sebi mjesto u vatri. Znači, čeka ga to, sleduje ga, znači, džehnem. I to u ovome kontekstu vječno i zauvijek ukoliko umre, znači, u takvome stanju. Prema tome, vidimo kako su islamski učenjaci ozbiljno uzeli ovo, ovaj govor Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i ovo se ne može nikako izbjeći. Znači, on je ovo rekao, iako su vjerodostojni ovi rivajeti kao što jesu, znači bit će ti ljudi koji će lagat na njega. A ako, znači i ovo je nevjerodostojno, onda su svakako na njega neki slagali. Tako da, obistinilo se ovo što govori Muhammed sallallahu alejhi ve sellem svakako. To se ne može promašiti nikako. Jel? Već sam rekao da ima, znači, i ovo mutamida ovdje, konkretno u rivajetu, to se i ne spominje, jel? Ta riječ i nema, ali u drugom rukopisu ima, znači, predomno je napisano gdje se spominje, znači, i to, jel, mutamida, i to jeste tačno. Ali u nekim situacijama radi predostrožnosti čovjek treba da je odustane. Ako neće da slaže, ali ako nisi siguran, da nemoj govoriti. Nego možeš da bar preneseš značenje, ali da kažeš, da se ogradiš.
da prenosiš znači hadis po značenju, da ga ne citiraš direktno. Čak i ako govoriš u prevodu značenja, nije dozvoljeno samo onako, jel, ofrlje nešto reći. I onda je ostao još jedan ovaj rivajt i da završim onda i ovo predavanje. Nažalost, volio bi ja kad bi se bar mogao vratiti na onaj jedan ders na dan, ali sad su ovi neki teški dani, teške sedmice, tako da jedva i ovo. I onda završetak ovoga 25. dijela, koliko se znači bitno uopšte pridržavati to iz naslova i hadisa Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, a onda i utvrditi, potvrditi stvarno da je to to, da to jeste hadis od njega. Pa se spominje u sljedećem rivajetu od Muhammed ibn Bišra, prenosi ono Denesa da je rekao, obično kad se kaže Enes, samo misli se na poznatog ashaba ibn Malika, da se ne pobrka to suprotno, jel, sa Malik ibn Enesom, to je jedan drugi čovjek, jedan drugi musliman, i ovaj imao je hadijsku zbirku, ovaj ashab nije ostavio hadijsku zbirku, ali je prenio mnogo hadisa. I tu se spominje isto rivajet, ko na mene slaže namjerno, da je rekao, znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, govoreći, ko na mene slaže namjerno, pripremio je sebi mjesto u vatri. Ili ono neka pripremi, to jeste, to ga sleduje. Sve od raznih ovih prevoda značenja što se može reći na našem, jeli, jeziku. I toliko znači ovoga puta. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.